Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru sa predstavnicima Evropske unije i Kvinte zamolio da učine sve što je u njihovoj moći i spriječe Aljbina Kurtija da izazove novi rat na Balkanu. Što se jučerašnjeg incidenta tiče, mi za razliku od nekih drugih se ponašamo kao ozbiljna država i tako ćemo se odnositi prema licima koje su privedena. Oni nisu dobili nikakve batine, niti su maltretirani, za razliku od Srba koji su obično izubijani i unakaženi kada budu uhapšeni bez ikakvog razloga od strane Albanaca, o čemu se naravno gotovo uvek ćuti, ali nadam se i verujem da će biti dovoljno snage kod Amerikanaca i kod Evropljana da utiču na one koji bi očigledno sebi da upišu i ratnu biografiju u svoje CV, dakle, da im objasne da to nije ni za koga dobro, a što se nas tiče, mi ćemo uvek težiti miru i dati sve od sebe da taj mir sačuvamo. S druge strane, premijer u Prištini Aljbin Kurti izjavio je da je iznenađen tolerancijom i ćutanjem međunarodne zajednice prema postupcima vlasti u Beogradu nakon što su uhapšena 3 kosovska policajca. Kurti je poručio danas šefu diplomatije Evropske unije Josepu Borelju da policijske akcije nisu ni njegov ni posao evropskih zvaničnika. Ubacivanjem naoružane trošlane grupe, Kurti je podigao prag sukoba, kaže Milovan Drecun. Vjerovatno su imali neki obavještajni zviždački zadatak da lociraju neku možda potencijalnu metu napada, da upišu koordinate. Nemojte zaboraviti da smo imali pre par godina onu situaciju sa dronovima koji su sa teritorije Kosova i Metohije došli upravo na području centralne Srbije i da su tu obavljali snimanja i to vojne logističke infrastrukture. Nakon što su pripadnici srpske policije uhapsili juče na teritoriji centralne Srbije trojicu naoružanih kosovskih specijalaca, prištinska vlada je zabranila ulazak srpske robe na Kosovo i Metohiju. Na administrativnom prelazu Jarinje danas kolona kamiona duga oko pola kilometra. Na administrativnom prelazu Merdare saobraćaj slab, ali nema zabrane za prelaz putnički automobila, dok je obustavljen ulazak kamiona koji prevoze srpsku robu. Imamo hiperprodukciju incidenata od strane Kurtijevog režima, kaže izvršni direktor Centra za odgovorne medije. Ja očekujem da će ova odluka biti jako brzo povučena i jer je na prečac doneta, tako će biti povučena. Ona ne smije da ostane trajnog karaktera kao što je bio problem sa taksama pre nekoliko godina. Dakle, očekujem da će doći do smirivanja, ali da bi do toga došlo, međunarodna zajednica mora da odigra svoju ulogu. Dakle, ne može samo pasivno da posmatra, ne može samo politički da osuđuje ono što Kurti radi, već mora da primeni instrumente koje ima na terenu, a ima KFOR. Milunu Milenkoviću, koji je uhapšen od strane pripadnika takozvane specijalne jedinice policije Kosova u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice, određen je pritvor od 30 dana. Njegov advokat najavljuje žalbu u narednih 48 časova. Razlozi za žalbu su po našem mišljenju opravdani i brojni. Gospodin Milenković ne želi da beži, jer da je želeo da beži, on imao dovoljno vremena da to učini do sada. Drugo, on nema razloga da beži jer nije učinio ništa što je kažnjivo, nije učinio ništa loše. Treće, njegova porodica, njegovo poreklo, njegova prošlost i budućnost vezana je za Kosovo. Srbi na Kosmetu nastavili su i danas proteste, traže da se obustave istrage i hapšenja Srba, da nelegalni albanski gradonačelnici i prištinski specijalci napuste opštinske zgrade na sjeveru pokrajine, kao i da započne formiranje zajednice srpskih opština.